Osim u Vitaminci, nedjelja radna i u preduzeću Termoaparati iz Istočnog Sarajeva isporučena je jedna od najvećih poslije rata proizvedenih posuda za tečni naftni gas. Na dionicama puta od Istočnog Sarajeva do Modriče, kojima će ova isporuka noćas biti prevezena, saobraćaj će biti obustavljen. Nesvakidašnja slika u termoaparatima. Utovaran je 95 kubika gabaritni gigant prečnika 4,3 metra. Termoaparati od 95. godine do današnjeg dana su proizveli jedan od najvećih posuda za rafineriju ulja Modrića. Za radnike angažman u nedjelju ne pada teško ako će obezbijediti primanja. Plate jesu skromne, ali za razliku od prosjeka u metalnoj industriji, bar su, kažu, redovne. Borimo se da zaradimo taj novac, taj minimalni dohodak. Mi gledamo da nekako preživimo, da bi opstali, da bi hranili naše porodice, ali vrlo, vrlo teško ide. Kao jedini proizvođač opreme pod pritiskom u Srpskoj, TAT će ove godine ostvariti oko 1,5 miliona maraka prometa plasman, uglavnom na domaće tržište. A mogli bi stići i do Evropske unije ili čak daleke Afrike da je novca za unapređenje kapaciteta. Preduslovi se prije svega odnose na kupovinu i nabavku nove opreme i mašina da bi mogli da pratimo svjetske trendove. Samim tim bi otvorili sigurno do 120 novih radnih mjesta u periodu do 2 godine. Viziju razvoja i nova radna mjesta u TAT-u će pokušati da realizuju kroz kreditna zaduženja. Do tada prioritet su redovna primanja za 26 zaposlenih i kontinuirana otplata dugova prethodnih vlasnika. Od ukupno 2 miliona nasljeđenog duga ostalo je neisplaćeno još 350 hiljada.